Dobro večer, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. 15 osoba je uhapšeno u više odvojenih akcija policije širom Srbije u kojima je zaplenjena veća količina oružja i narkotika, a otkrivene su dve laboratorije za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima. Uhapšeni se terete za trgovinu narkoticima i za nedozvoljeno posjedovanje i nošenje oružja. U saradnji sa nadležnim tužilaštvima u akcijama koje su sprovedene na teritoriji policijskih uprava Beograd, Zaječar, Jagodina, Kruševac, Novi Pazar, Pančevo, Prokuplje, Smederevo, Užice, Kikinda, Sombor, Kragujevac i Šabac, zaplanjeno je 47 kg marihuane, oko 60 grama kokaina, kao i manja količina amfetamina i hašiša, navodi se u saopštenju policije. Takođe, zaplanjene su i 24 puške, od kojih jedna automatska i dve poluautomatske, 21 pištolj, dva revolvera, 1152 komada municije različitog kalibra, jedan i poštapljen dinamita, 7 ručnih bombi i 6 granata. Kako se ističe, zbog posjedovanja narkotika radi njihove dalje prodaje, uhapšeno je 6 osoba, dok su krivične prijave u redovnom postupku podnete protiv još 8 osoba. Zbog nedozvoljenog posjedovanja ili nošenja oružja, policija je uhapsila 8 osoba i podnela krivične prijave u redovnom postupku protiv još 21 osobe. Po prethodno raspisanim potragama, policija je uhapsila još jednu osobu. Predstavljajući rezultate Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ministar Zoran Đorđević je naveo da će se u daljem radu ministarstvu fokusirati na realne ciljeve koji će doneti konkretne rezultate koji će građani moći da osete. Za sledeću godinu imamo 3 ključna cilja, rekao je ministar i naveo da su to početak rada na izdavanju socijalnih karata, borba protiv rada na crno i SOS telefon. Kada je u pitanju sektor za rad i zapošljavanje, Đorđević je istakao da je najznačajnije smanjenje nezaposlenosti i prekvalifikacija ljudi u IT sektor, što će doprineti što kvalitetnijem kadru. Na proleće 2018. godine trebalo bi da bude usvojen i zakon o rodnoj ravnopravnosti, rekao je ministar Đorđević. Dobra komunalna opremljenost predstavlja osnovu za razvoj privrede i privlačenje investitora. Upravo u tom cilju rukovodstvo lokalne samouprave u Staroj Pazovi radi na povezivanju industrijskih zona sa glavnim saobraćajnicama i autoputem, ali takođe i na povezivanju 4 industrijske zone van naseljenih mesta, kako bi se smanjile saobraćajne gužve u naseljima. Podsetimo, na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno posluje 1000 preduzeća i 3000 preduzetnika, kako domaćih, tako i stranih, a što je osnovni motiv za podizanje ove lokalne samouprave na najviši nivo, a to je status grada. Ova bi procedura trebalo da bude završena najkasnije do 2020. godine. U opštini Stara Pazova veoma je razvijena i trgovina. Od sutra će građani Nove Pazove imati na raspolaganju još jedan supermarket. Naime, Univer Export otvara maloprodajni objekat u Novoj Pazovi u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića broj 44. Otvaranje će biti sutra u 10 časova i biće propraćeno specijalnim akcijskim cenama, gratis kupovinama i poklonima za 100 najbržih, a specijalne akcije važiće do 3. januara. Vera i narodna tradicija neodvojivi su deo kulturnog identiteta jednog naroda. Članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, a u cilju očuvanja kulturnog nasleđa svojih predaka, organizuju svake godine božićni koncert. Tako su i ovog puta poklonili Pazovčanima muzičko-folklorni poklon za Božić. Nakon božićnih pesama publika je mogla da vidi deo onoga što se tokom godine radilo u ovom hramu kulture, jer je božićni koncert ujedno i završni godišnji program Društva Čmelik. Na tradicionalnom novogodišnjem koktelu Odbojkaškog saveza Srbije u Beogradu dodeljena su brojna priznanja i nagrade najuspešnijim pojedincima u svetu odbojke. Pored najboljih trenera u muškoj i ženskoj konkurenciji, kao i najboljeg odbojkaša i odbojkašice, proglašena je i najbolja mlada odbojkašica. Ovu titulu ponela je Jovana Mirosavljević, odbojkašica jedinstva i Stare Pazove. Nagradu je uručio prvi potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije, proslavljeni odbojkaš Ivan Miljković. A odbojkašice jedinstva i Stare Pazove poražene su u utakmici polufinala Kupa Srbije od Crvene zvezde u Beogradu sa 3-0 u setovima. Već sutra ove dve ekipe igraće revanš meč, i to u Staroj Pazovi. Utakmicu će odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 18 časova. U drugom polufinalu Železničar je u Lajkovcu savladao Vizuru sa 3-2, revanš je sutra u Rumi. Pehar pobednika Kupa Srbije brani od Bekašice jedinstva. Finale će se igrati 3. marta.
Sutra oblačno, ali toplo, temperatura do 10 stepeni, od petka za hlađenje. U vestima toliko. Hvala vam na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.